eventualni raskid ugovora o koncesiji za geološka istraživanja i eksploatisanja rude na prostoru bivšeg rudnika Brskovo mogao bi dovesti do sudskog spora, ali koliko bi to državu moglo da košta, predstavnicima Ministarstva financija nije poznato. U ugovoru je definisano da će se svi eventualni sporovi rješavati sporazumno, a ako to nije moguće, da je nadležan sud u Podgorici, što ukazuje na privredni sud, i mi ne možemo sad da prejudiciramo ishod toga sudskog postupka. Podržavamo i predlažemo da se uradi detaljna analiza ugovora. Dodatna analiza nije potrebna, smatra sekretarka u Ministarstvu energetike i rudarstva Vesna Brajović. Do ovih zaključaka došlo se na današnjoj sjednici radne grupe koja je oformljena sa zadatkom da donese preporuke vladi u vezi sa koncesijom koja je dodijeljena 2010. godine firmi Brskovo Mine. Status kompanije problematizovalo je više članova radne grupe. Tako Miloš Vuković iz Fidelity Consultinga kaže da je projekat pratila netransparentna promjena osnivača kroz osnivanje kompanija u drugim državama bez poznatog krajnjeg vlasništva. Kompanija je registrovana, dakle, od strane osnivača Balamala Resources Limited 10.11.2009. godine. Ova kompanija 2013. godine prodala 10% udjela u kompaniji North Mine d.o. Podgorica. Kad sam promjerio ovo u bazi CRPS, ova transakcija nije registrovana u ovom registru, što jasno ukazuje da su prekršeni crnogorski zakonski propisi. Sve te promjene vlasničke koje su tad se dešavale, sve to nije bilo suprotno ugovoru i da tu nije bilo kršenja. Vuković je zatražio i da se dostave fakture i neophodna dokumentacija. Kad govorim o ekonomskoj analizi, konstatujem da je ista nedostatna, neadekvatna i nemarno urađena. Predlažem radnoj grupi da ovu odbaci i da se traži da se dostavi ekonomska analiza detaljna koja bi tretirala ovaj projekt. Popović pak tvrdi da postoje ekonomski benefit i eventualnog otvaranja rudnika. Korist koju će što država neposredno, što posredno i kroz prihode kompanija koje su u državnom vlasništvu imati od ovog projekta je projektovana na preko 400 miliona eura. Plan investitora je da u tom periodu, operativnom periodu rada rudnika, da otvori preko oko 550 radnih mjesta. Prosječna planirana plata, neto plata, u rudniku je 800 eura. Na primjer, u vladi, na sastanku sa premijerom Spajićem, predstavnici kompanije su iznijeli podatak da bi bilo 250 radnih mjesta. Ovaj podatak od 550 se često pojavljuje u javnosti i on je više nekog marketinškog tipa. Projekat nema ekonomsku studiju. Ovo je sve njihova strana priče kojom oni samo pokušavaju nas da uvjere da je tu nešto idealno. Predstavnici opštine Mojkovac nisu prisustvovali današnjem sastanku, iako su pozvani. Oni su saopštili da ostaju pri stavu da treba otvoriti rudnik uz poštovanje propisa.